Osnovna škola Vukaradžić domaćin je okružnog takmičenja u poznavanju srpskog jezika i jezičke kulture. Našoj školi pripala je velika čast da bude organizator ovako velikog takmičenja. Svim učenicima i njihovim nastavnicima pružili smo adekvatne uslove za postizanje visokih rezultata, rekla je Vesna Vjorović, direktorka osnovne škole Vuk Karadžić. Mi smo danas domaćini okružnog takmičenja i srpskog jezika i jezičke kulture. Pripala nam je velika ta čast. Učenici su iz celog Pomoravskog okruga, osnovnih škola, znači. Lepo je videti ovoliki broj dece da su zainteresovana za jedan takmičarski duh. To su, da kažem, deca koja se trude, vole naš srpski jezik i našu jezičku kulturu. Učestvuje oko 200 učenika od 5. do 8. razreda iz svih opština Pomoravskog okruga.